Za vojne lekare i medicinsko osoblje nema pauze, jer su u borbi sa koronom od samog početka svakodnevno širom naše zemlje u nameri da pomognu zdravstvenom sistemu Srbiji i njenim građanima, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane. O tome svedoči i početak izgradnje nove i moderne COVID bolnice na Batajničkom drumu, za koju je Ministarstvo odbrane obezbedilo odgovarajuću lokaciju, a taktičko-tehničke zahteve za izgradnju bolnice pripremila Uprava za vojno zdravstvo u saradnji sa Ministarstvom zdravlja. Reč je o najznačajnijoj i najvećoj bolnici za COVID pacijente na ovim prostorima. Pravovremenim odgovorom i brzom reakcijom Vojska Srbije formirala je sa predstavnicima Ministarstva zdravlja privremenu bolnicu u Beogradskoj Štark Areni kako bi se sačuvali kapaciteti našeg zdravstvenog sistema za one kojima je pomoć najviše potrebna. Vojno-medicinska akademija je u skladu sa naređenjem predsjednika Republike i vrhovnog komandanta Vojske Srbije i Republičkog kriznog štaba preuzela lečenje ne-COVID pacijenata jer je prepoznata važnost toga da se zbog trenutne borbe protiv koronavirusa ne smiju zanemariti pacijenti koji boluju od drugih bolesti. Od donošenja te odluke u trijažnom šatoru VMA od početka je pregledano oko 40.000 pacijenata, u Centru hitne pomoći VMA pružena je pomoć za više od 29.000 osoba, a preko hitne pomoći izvršeno je više od 4.000 prijema. U jeku pandemije Vojno-medicinski centar Karaburma preuređen je i opremljen kako bi radio kao COVID bolnica kapaciteta 100 ležajeva za pacijente koji su srednje ili teško oboleli od koronavirusa. Širom Srbije, gde god je to bilo potrebno, vojni lekari i medicinsko osoblje pomagali su svojim znanjem i iskustvom i dalje pomažu u kriznim trenucima. Pod budnim okom vojnih lekara i medicinskog osoblja početkom jula otvorena je privremena vojna COVID bolnica u Novom Pazaru kapaciteta 110 kreveta, u kojoj su angažovana 42 pripadnika vojno-zdravstvenih ustanova, a u Sjenici su vojni lekari i medicinski tehničari formirali trijažno odjeljenje na ulazu u COVID bolnicu. Sredinom jula Vojna bolnica Novi Sad ušla je u sistem COVID bolnica Republike Srbije. U vojnom zdravstvu epidemija koronavirusa dočekana je spremno, u velikoj meri zahvaljujući tome što su prethodnih nekoliko godina realizovana značajna ulaganja. Uz najsavremeniju medicinsku opremu i brojna poboljšanja po pitanju infrastrukturnih radova izdvajaju se i novi heliodrom na VMA, nova sanitetska vozila, otvaranja novih ambulanti u vojnim bolnicama, ali i zapošljavanje neophodnog kadra, između ostalog, navodi se u saopštenju.